Uskoro prijavljivanje za bespovratna sredstva od 10.000 evra za pokretanje preduzetničkih djelatnosti na selima istakao ministar za brigu o selu Milan Krkobabić gostujući na RTV-u. Svaki pčelar dužan da dva puta godišnje tokom aprila i oktobra prijavi broj košnica na pčelinjaku. Obaveza prijavljivanja važi kada broj košnica na pčelinjaku nije promenjen. Sunoko i ratari spremno dočekali setvu slatkog korena. Za potrebe prerade u tri šećerane biće zasejano oko 32.500 hektara, sa kojih se očekuje oko 1,8 miliona tona šećerne repe. Iz PISA podsjećaju na važnost preventivnih mera pre setve krompira, ključnih u borbi protiv krompirovog moljca, koji sve ozbiljnije ugrožava proizvodnju na području rada regionalnog centra Čačak. Gledate Agrodan. Najnovije vesti iz oblasti poljoprivrede očekuju vas i u današnjem izdanju emisije. Dobro nam došli! Ministar za brigu o selu i kopredsednik nacionalnog tima za preporod sela Srbije, Milan Krkobabić, najavio je gostujući na radio televiziji Vojvodine novi program tog ministarstva, konkurs za pokretanje privrednih aktivnosti na selima. Program, čija je primjena u završnoj fazi, omogućit će zainteresovanima da apliciraju za bespovratna sredstva od 10.000 evra za pokretanje različitih preduzetničkih delatnosti. Ministar Krkobabić ističe da će konkurenti moći da se opredele za različite delatnosti prema svojim znanjima i veštinama, pri čemu će biti podržane i aktivnosti u poljoprivredi, tradicionalni i savremeni zanati, kao i etnoturizam. Pored toga, naglašava da je socijalno garantovana penzija sve izvesnija, najavljujući da će Ministarstvo za brigu o selu započeti prikupljanje podataka o potencijalnim korisnicima, što će biti osnova za dalja zakonska rešenja. Svake kalendarske godine u aprilu pčelari su zakonski obavezni da prijave brojčano stanje pčelinjih zajednica. Ovu prijavu treba izvršiti u nadležnoj veterinarskoj stanici ili kod ovlašćenog obeleživača veterinara koji je obeležio košnice. U slučaju da je broj prezimljenih košnica manji od broja uzimljenih, pčelar je dužan da veterinaru vrati brojeve rasformiranih košnica. Bitno je napomenuti da pčelari trebaju navesti razlog smanjenja broja košnica. Ukoliko je krađa razlog smanjenja, neophodno je priložiti pismeni dokaz u vidu kopije policijskog zapisnika. Ako je razlog uginuće od bolesti, veterinarski dokument je obavezan. Ukoliko su košnice kupljene sa pčelama od drugog pčelara, pčelar mora priložiti uverenje o zdravstvenom stanju kupljenih pčela koje je izvadio prethodni vlasnik. Bez ovog dokumenta košnice neće biti prijavljene. Važno je naglasiti da neprijavljivanje promene broja košnica rezultira gubitkom svih prava. Ova zakonska obaveza je imperativa, a nedostatak ispunjavanja obaveza može dovesti do gubitka statusa aktivnog poljoprivrednog gazdinstva, te samim tim i prava na subvencije. Kompanija Sunoco, članica MK Grupe, zajedno sa svojim partnerima, poljoprivrednim proizvođačima, spremno je dočekala ovogodišnju setvu šećerne repe. Za potrebe prerade u tri Sunokove šećerane biće zasejano oko 32.500 hektara, sa kojih se očekuje oko 1,8 miliona tona šećerne repe. Svojim partnerima kompanija je tradicionalno obezbedila kvalitetan repromaterijal kao i novčane avanse za početak proizvodnje u iznosu od 600 evra po hektaru. Ovogodišnja cena šećerne repe iznosi 47 evra po toni, za digestiju 16% uz bonus za seme u iznosu od 2 evra po toni i bonus za poljoprivrednike čija repa bude imala nadprosečan sadržaj šećera. Trendovi ukazuju na to da će šećerna repa i ove godine biti najisplativija kultura u poljoprivredi. Sunoco i naš istraživačko-razvojni centar pružit će, kao i do sada, punu podršku poljoprivrednicima u cilju postizanja što većih prinosa i što boljeg kvaliteta šećerne repe. Naš plan za ovu godinu je proizvodnja 290.000 tona šećera, poručio je Slobodan Košutić, generalni direktor kompanije Sunoco, i dodao da ova količina podmiruje u potpunosti domaće potrebe za ovim proizvodom, ali i ostavlja prostor za rast izvoza.
Sistemska kontrola plodnosti zemljišta podrazumeva redovnu analizu kvaliteta i sastava zemlje, bilo da se radi o njivama ili voćnjacima. Veliki broj proizvođača preskače proveru, pa samim tim neznanjem dovodi svoju proizvodnju u nepovoljan položaj. Mere koje se sprovode u cilju poboljšanja kvaliteta zemljišta uglavnom podrazumevaju unos organskog đubriva ili stajnjaka. U zadnje vreme proizvođači se više okreću veštačkim đubrivima koje nemaju uvek adekvatan efekat. Stajnjak je znači đubrivo koje obezbeđuje, koje popravlja i fizički i hemijski sastav zemljišta. Čuli ste na predavanju znači da stajnjak ima produženo dejstvo u zavisnosti od tipa zemljišta, znači može biti od 3 do 5 godina. Znači posle tog određenog perioda potrebno je opet uneti te predviđene količine. Sve zavisnosti od voćne vrste, od starosti zasada, ja uglavnom pričam znači za višegodišnje zasade pošto i vodim taj deo. Ali znači prvo je šta je neophodno odraditi, agrohemijsku analizu, pa onda pristupiti prema tome, zavisnosti od toga šta analiza pokaže. Da li je potrebna popravka, da li je potrebna kumifikacija ili popravka pH vrednosti ili je jednostavno zemljište dobro kvaliteta, pa je potrebno nastaviti sa tim merama koje i do sada što je bilo. Agrohemijska analiza na ovom terenu uglavnom pokazuje na to da su zemljišta dosta siromašna sa humusom. Znači jedna od tih mera je popravka zemljišta dodavanjem organskih đubriva i druga veoma važna i bitna mera, pogotovo ovdje za ovo naše područje Lučana, je popravka kiselosti zemljišta, jer zemljišta su uglavnom dosta kisela. A i kisela su usled i nedostatka stajnjaka i usled nedovoljnog dodavanja tih organske materije. Kiselost zemljišta sve češća je pojava, moguće je smanjiti kalcifikacijom ili dodavanjem kreča, koji bi pravilno doziran doveo pH vrednost u balans. Kreč je jako delotvoran u zemlji, ali s tim što to treba raditi postepeno i treba pristupiti vrlo oprezno. Popravka se radi na zemljištima koja su kiselost i koja agrohemijska analiza pokaže kiselost od 3 do 5 i onda u zavisnosti od kiselosti zemljišta dodaje se i određena količina krečnog materijala. Što se tiče ratarskih kultura, tu nije neki problem, znači ukoliko analiza pokaže da mora da se doda, prilikom obrade zemljišta preporučena količina može da se doda i da zaore. Kada je kreč u pitanju, treba biti oprezan kod višegodišnjih zasada, jer bi velika količina bačena u jednom cugu mogla doneti više štete nego koristi. Šta nam agrostručnjaci poručuju za ovaj period, čućete uskoro. Na lokalitetima uz Donji tok Zapadne Morave trenutno se seju rane i srednje rane sorte krompira. Nakon toga sledi setva za jesenju proizvodnju. Iz zapisa ističu važnost preventivnih mera radi zaštite useva od krompirovog moljca, koji sve više ugrožava proizvodnju u regionalnom centru Čačak. Rane sorte krompira se vade do kraja jula, što uspešno rešava problem oštećenja krtola od krompirovog moljca. Najugroženije su one čije se vađenje planira krajem avgusta i početkom septembra. Visoke temperature dovode do pucanja zemlje, olakšavajući moljcu da polaže jaja na krtole. Napadnute krtole brzo gube tržišnu vrednost i podležu napadu raznih prouzrokovača truleži, propadajući. Hemijske mere su samo korektivno rešenje, dok je ključna primjena preventivnih mera. Zato se pre setve preporučuje pažljiva selekcija i pregled semenskih krtola radi uklanjanja oštećenih. Sadnjom na većoj dubini, optimalno na 15 cm, sprečava se prodor ženki krompirovog moljca do krtola. Također, tokom ogrta krompira preporučuje se formiranje visokih bankova pomoću specijalnih mašina. Očuvanje visokih bankova i njihova kompaktnost su od ključnog značaja u borbi sa sveprisutnijom štetočinom. U nastavku emisije očekuje vas. Konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za razvoj plasteničke proizvodnje na teritoriji opštine Prijepolje otvoren do 1. aprila. Planirana podrška najmanje 23 poljoprivrednika sa 6 miliona dinara.
Prvi sajam poljoprivrede i ruralnog turizma biće održan od 10. do 12. maja na Zlatiboru. Biće to prilika za sticanje novih znanja, umrežavanje, distribuciju i kupovinu poljoprivrednih proizvoda. Kompletna zaštita pšenice i ječma od bolesti, od zdravog lista do zdravog klasa. Olimp, da sačuvamo uloženo, jer svako zrno vredi. U okviru projekta Divac poljoprivredni fondovi Prijepolje 2024 raspisan je konkurs za dodjelu bespovratnih sredstava za razvoj plasteničke proizvodnje na teritoriji opštine Prijepolje tokom ove godine. Prema informacijama koje prenosi list poljoprivrednik, cilj ovog konkursa je podrška najmanje 23 poljoprivrednika s registrovanim gazdinstvima na teritoriji opštine Prijepolje s namerom da se osnaže porodična gazdinstva i ostvari ekonomsko jačanje. Ukupna raspoloživa sredstva po konkursu iznose 6 miliona dinara, a poziv je otvoren do 1. aprila. Pomoć nije u novcu, nego u robi i podrazumeva nabavku plastenika za biljnu proizvodnju dimenzija 5x15, odnosno 5x10 metara. Potencijalni dobitnici donacije imaju obavezu da učestvuju sa sopstvenim sredstvima u visini do najviše 10% ukupne vrednosti doniranog plastenika u zavisnosti od broja prijavljenih. Prijavu je moguće preuzeti u uslužnom centru opštinske uprave Prijepolje, kao i putem interneta na sajtu opštine ili Divac fondacije. Za dodatne informacije o projektu zainteresovani se mogu obratiti Bojani Vujičić iz fondacije Ana i Vlade Divac na e-mail adresu bojana.vujicic@divac.com. U Miroseljcima kod Arilja porodica Savić srdačno dočekuje goste iz Srbije, okolnih zemalja, ali i iz celog sveta koji žele da se odmore van gradske vreve. U netaknutoj prirodi, uz ljubazne domaćine, posetioci doživljavaju više od odmora i rado se vraćaju. Na trpezi Savića domaća pita obavezna je za sve goste. Domaćica Milka kaže da za goste sprema istu hranu kao i za svoju porodicu. Sve domaće, uzgojeno na njihovom imanju, od voća i povrća do mleka, sira i mesa. Najveća je zamerka to što je hrane ima preko više i na obilje i raznovrsne, da oni ne mogu da stignu sve to ni da probaju. Osim što mogu da uživaju u dobroj kuhinji, gosti u domaćinstvu Savića mogu da pripreme i zimnicu i po tome su ovi domaćini jedinstveni u Srbiji. Gosti mogu da naprave od našeg voća, povrća i slatku i slanu zimnicu. Možemo zajedno da je pripremimo. Mogu da ponesu voće pa da pripreme, a inače, znači sve to mogu probati u našoj kuhinji. Iako Savići žive isključivo od poljoprivrede, jedini su u Ariljskom kraju koji se već 10 godina ozbiljno bave seoskim turizmom. Rade, glava kuće, kaže da se samo od turizma ne može živeti jer treba mnogo ulaganja. Oni trenutno mogu da prime do 25 gostiju. 6 soba imamo, te sad 2 jate koje smo, 2 smo namestili, 3 smo u fazi radova i idemo prema tim vajatima sad za letnju sezonu. Ljudi više ovaj koriste prostora, imamo dosta, samo gostiju nema toliko. Nadam se da će ovaj narod prepoznati lepote naše zemlje. Imaju i mini kamp za goste koji borave u šatorima i oni su uglavnom iz Poljske, Češke i Austrije. Savići su nadaleko poznati i po svojoj zanatskoj radionici u kojoj već 11 godina izrađuju narodnu nošnju. Narodna nošnja iz radionice Savića stigla je do Kanade, Amerike, Austrije. Poslednjih godina sve se više traže nošnje za decu koja slave prvi rođendan. Reklamiraju se na društvenim mrežama, ali kažu da im je najbolja reklama preporuka gostiju. Ako vas put nanese u Ariljski kraj, obavezno svratite u domaćinstvo Savića. Tamo će vas dočekati pravi srpski domaćini, udoban smeštaj i siguran odmor.
Prvi sajam poljoprivrede i ruralnog turizma Zlatibor 2024. biće održan od 10. do 12. maja na više lokacija u centru Zlatibora. Pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede opštine Čajetina i Zlatiborskog ekoagrara pružit će jedinstvenu priliku za sticanje znanja, umrežavanje i doprinos razvoju poljoprivrede u regionu. Najavljujući događaj, direktor Zlatiborskog ekoagrara Marko Marić ističe da će sajam biti podeljen u tri segmenta. Prvo, izložbeno-prodajna celina na Kraljevom trgu, gde će se predstaviti poljoprivredno-savjetodavne službe iz cele Srbije i preporučeni proizvođači. Drugo, edukativni deo u inovacionom biznis centru Zlatibora, fokusiran na najnovije trendove i prakse u poljoprivredi. I kao treće, izložba poljoprivredne mehanizacije koja će biti posebno atraktivna posetiocima blizu turističko-rekreativnog kompleksa na Zlatiboru. Marić naglašava i da je nedavno osnovan ogranak Zlatiborskog ekoagrara pod nazivom Agrosajam, specijalizovan za organizaciju događaja u oblasti poljoprivrede i turizma, kao što su pršutijada, rakijada i slične manifestacije karakteristične za zlatiborski kraj. Više o vremenskim prilikama poslušajte narednih minuta. U Srbiji delimično oblačno, suvo, toplo i vetrovito sa jakom i olujnom košavom, naročito na jugu Banata. Najniža temperatura od 5 do 11, a najviša od 15 do 23 stepena. U drugom delu noći prolazno na oblačenje s kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Sutra vetar u skretanju na jugozapadni pojačan, ali slabiji od današnjeg. Od petka do kraja meseca pretežno sunčano i toplo, sa maksimalnim temperaturama oko i iznad 25 stepeni. U Srpskoj tokom dana toplo i vetrovito, uz jak ponegde i olujni jugo. Slaba kiša na jugu i zapadu, u ostalim predelima suvo. Uveče kiša jača, bit će i pljuskova sa grmljavinom. Vetar prepodne umeren, zatim jak i olujni južnih smerova. Minimalna temperatura od 4 do 11, maksimalna od 17 do 24 stepena. Biometeorološke prilike izazivaju uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Oprez se savjetuje osobama sa povišenim krvnim pritiskom. Očekivane meteoropatske reakcije su reumatski i bolovi u mišićima. U celoj zemlji indeks UV zračenja je u domenu umerenih vrednosti i varira u rasponu od 3 do 4. Na kraju smo još jednog izdanja emisije Agrodan. Hvala na pažnji i ukazanom poverenju.